Ovog vikenda počinje program Leta na Tisi i ove godine organizatori su pripremili niz manifestacija koje će tokom naredna dva meseca upotpuniti društveni i kulturni život našeg mesta. Program će trajati tokom jula i avgusta. Sve sugrađane i posetioce očekuju događaje zabavnog i edukativnog tipa, koncerti, gastronomska takmičenja, festivali folklora, proslave i jubileja. Trudili smo se da ponovo pokrijemo sve žanrove muzike i da Knežučani budu zadovoljni. Leto na Tisi otvaramo 2. jula sa moto susretom koji će se dešavati u saradnji sa motoklubom Legion u parku pored biblioteke i on će biti praktično rock'n'roll karaktera. 9. jula tradicionalno takmičenje u kuvanju riblje čorbe na obali Tise. Ono što je specifično za ovu godinu je da će se prijem ekipa vršiti do 5. jula, pošto nam je prošle godine pravilo problem to što se dosta ekipa javljalo sat vremena pre početka kuvanja, tako da smo sad, namerno to govorim, zato što da ljudi ne bi zaboravili, znači do 5. jula je prijava. 15. jula radimo Cool Fest, isto ovde u parku pored biblioteke, gde nam je, pored celodnevne manifestacije i za decu i folklora, uveče gost Neda Ukraden. 22. 23. jula tradicionalni džamus u Đali, to već se, jel da je opšte poznato od takmičenja, znači amatera pevača. 5. augusta, isto u parku kod biblioteke, su nam u gostima momci iz Tropico benda. 6. augusta, tradicionalni lagani tiski spust, znači na obali Tise, i to je ono što se tiče nekih većih masovnih manifestacija. Neke od manifestacija će se također održavati i u naseljenim mestima Srpski Krstur, Đala, Banatsko Aranđelovo, Majdan i Rabe. Deo programa ovog leta održavat će se u samom centru Novog Kneževca, gde će svake druge srede biti upriličeni koncerti različitih muzičkih žanrova. I ono što ove godine prvi put radimo, a to su koncerti praktično naših lokalnih bendova uz Bože zdravlje i malo gostiju sa strane u samom centru, znači na trgu tamo kod policije, i koncert će se dešavati svake druge srede tokom jula i avgusta, što znači 6. 20. jula, 3. 17. i 31. avgusta. Tako da to je nešto što ćemo eto prvi put raditi ove godine i to bi program počinjao od 7 praktično kasno popodne i trajao do 9, 9:30 uveče. Pored toga, tokom leta imamo, znači, ta dane sela, da sada ne pominjem datume, mislim da svako ko to su već tradicionalno redovno država, turniri u futbalu, Kneževački kreće krajem juna, ovo je u Banatsko tradicionalno u julu, turnir u košarci će biti kao i svake godine, planira se i turnir u odbojci na pesku, na keju, i još dosta nekih tako manjih manifestacija koje sve detaljno možete videti na sajtu praktično naše opštine. Organizatori su i ove godine mislili na naše najmlađe sugrađane, te im priredili značajan broj aktivnosti kojima će ispuniti letnji raspust. Tokom leta dešavaće se još razne manifestacije posvećene deci, pre svega 2., 3., 4. augusta, znači vožnja jet skija na Tisi. Prošle godine su to uglavnom dolazila deca iz sportskih klubova, međutim, kako je praksa pokazala, kogod je došao, svi su mogli da probaju, tako da će i ove godine to tako biti. I od 2. do 7. imamo slikarsku koloniju tu u parku kod pozorišta i koloniju, odnosno seminar vezan za impro teatar, tako da će se i naši mladi omladinci okušati u tom nekom glumačkom delu. Kako je napomenuo sagovornik, o tačnom mestu i vremenu održavanja svih događaja organizator će blagovremeno obaveštavati putem društvenih mreža i plakata, a prisustvo svim događajima biće besplatno.